Na predstojećem sajmu turistička organizacija opštine Gornji Milanovac potencijale i lepote naše opštine predstavit će u hali broj 4. Iz turističke organizacije kažu da su svoj štand opremili i tako da slikovno predstavlja našu opštinu, pa će se tu naći jedna panorama našeg grada koji ove godine proslavlja 170 godina od svog osnivanja. Biće prikazan jedan video o 15 godina Srpskog festivala svetske muzike koji se dešava svake godine u aprilu kada je i dan opštine, pa će tako biti promovisani program koji je planiran za proslavu tog praznika. Također će biti promovisani Sabor violinista Srbije koji ove godine slavi 5 godina postojanja. Promovisat ćemo također naše domaćine kojih sada imamo 100 registrovanih u turističkoj organizaciji i koji zaista, to moram da kažem, predstavljaju naše blago jer su na tih 836 km površine naše opštine oni faktički kao 100 malih mini hotela gde vi možete da prenoćite, da imate adekvatan smeštaj koji je sada zaista upodobljen tako da odgovara potražnjama najsavremenijih turista. Uz prigodnu i hranu i sadržaje, promovisit ćemo rudnik, ali sada sa drugog aspekta, sa aspekta aktivnog turizma i sa aspekta novootvorenih bazena koji su upotpunili sadržaj i ponudu turističke organizacije naše opštine i uopšte cele ponude rudnika. Pored navedenog, bit će promovisana i priroda naše opštine kroz turističke planinarske staze, jer je u saradnji sa planinarskim društvima našeg grada turistička organizacija trasirala i odredila 20 planinarskih staza koje je moguće prepešačiti i na taj način upoznati prirodu našeg kraja, a ujedno promovisati aktivni turizam. Iz turističke organizacije poručuju da će ovo biti jedan uspešan sajam, jer će mnoštvom sadržaja na adekvatan način predstaviti opštinu Gornji Milanovac.